ostvariti rezultat koji će vam omogućiti da budete i dalje respektabilan politički faktor ove opštine. Ono što ja želim reći na samom početku, što treba da bude orijentacija za buduće vrijeme, a to je kako razvijati opštine ovakvog tipa kao što je Oštra Luka. Mlada, nova opština Republike Srpske koja nema neke posebne potencijale, koja nema ni veliku teritoriju ili koja nema nema brojno stanovništvo. Ima takvih opština još u Republici, neke od njih su i manje od vaše. Neke od tih opština nemaju nikakvu budućnost. Oštra Luka ima potrebu da opstaje, da traje kao opština i ja sam uvjeren da ćete se vi, bez obzira na sve ovo što ste ovdje kazali u početku, opasnosti i probleme koje vi vidite, a to je da mlađi ljudi ili ljudi uopšte pomjeraju se, odlaze odavde u neka druga područja, da ova opština treba da opstane i da traje i da se razvije. Zato ćemo se mi u Narodnoj skupštini, a prije toga kroz Vladu Republike Srpske, založiti da se donese poseban program podrške i razvoja novoformiranih i novih opština Republike Srpske, koje objektivno ne mogu svoj razvoj osigurati ili obezbediti sami, bez pomoći Republike i njenih institucija. Što znači da moramo donijeti jedan poseban zakon u kome ćemo definisati politiku podrške razvoju opština ovog tipa kakva je i Oštra Luka. Ako se to ne bi desilo, onda ćemo mi za 2 godine kada dođemo ovdje na izbore, ponovo kada se tim poslom budemo bavili, međuvremenu vrlo sam rad da vas posjetim i mimo izbora, to mi uvijek želja da ne bude da samo dolazimo pred izbor, ali evo desilo se i ovaj put tako, iako sam želio da vas dođem posjetiti u međuvremenu i to vam sada obećajem da ću vas sigurno posjetiti i do kraja godine, ako ne samim početkom naredne godine, neka to predsjednik uzme obavezno da budemo na vezi, da se okupimo, da razgovaramo bez izbora, da sjedimo, da pričamo o nekim važnim pitanjima i poslovima. Ali je jako važno da nam se ne ponovi da za 2 godine kad dođemo ovdje opet kažemo evo međuvremenu